iz Gibbsovog pravila faza smo došli do broja termodinamičkih stupnjeva slobode i onda smo već vidjeli jedan primjer. To je kada imamo samo jedan spoj. Tada je slijedilo da možemo imati samo tri faze. Na okupu mi smo spomenuli da to ujedno služi za definiciju Kelvinove skale s obzirom na trojnu točku vode. Još ćemo se onda sada vratiti na to na sljedeći način. Voda ima 15 krutih faza. To znači da se led može manifestirati u 15 kristalnih struktura. Ovdje je to malo preglednije prikazano u 5T dijagramu. Međutim, vidimo da ove sve crvene točke su trojne točke. Što to znači? Znači da mi možemo istovremeno u komadu leda imati tri kristalne strukture koje odgovaraju trima fazama, ali ne više. I po tome vidite kako je termodinamika fantastično korelirana sa onim što nam može kvantna mehanika izračunati i de facto sa mikrostrukturom. Jer mikrostruktura, dakle kristalna struktura, ovisi o tome na koji način će se atomi povezati, a to ovisi o tome kakvu strukturu imaju elektronski omotači, a svejedno nikada nije moguće imati zajedno više od tri strukture. Možemo imati jednu, dvije, tri, ali ne više od tri. A imamo 7 sve skupa faza. To ćemo vidjeti je relevantno za sve moguće spojeve koje imaju više od jedne krute faze. Dakle, sumpor, željezo, ugljik, svi ti spojevi se mogu pojaviti u više struktura. To ujedno objašnjava zašto led pluta kada se nalazi u prvoj fazi. Mi vidimo ovdje, ako malo bolje pogledamo te faze, da je granica između prve faze krute i tekućine nagnuta na lijevu stranu. Za razliku od, na primjer, ugljičnog dioksida, je to nagnuto na desnu stranu. I sada koji je efekt te posebnosti granične linije između tekućine i prve faze leda? Dakle, ona koja se pojavljuje, kao što vidite, na standardnom tlaku atmosferskom i blizu 0 stupnja Celzijusa. Pa efekt je taj da ako mi povećavamo tlak iznad standardnog tlaka, onda zapravo uz istu temperaturu idemo uzduž ove zelene linije. Drugim riječima, tlakom pretvaramo kruto stanje vode u tekuće, to jest led u vodu. I sad, ovdje je jedna žica između dvije kuke koja će mi poslužiti za to da objesim uteg od 10 kiloponda, to jest mase 10 kilograma, na led. Da vidimo što će se dogoditi. Kao što ste vidjeli, žica je prošla kroz led. Je li u dva dijela ili u jednom dijelu? Prema tome, što se tu zapravo dogodilo? Iznad žice se otopljeni led, dakle voda, ponovno zaledila zbog toga što je na temperaturi ispod 0 stupnja Celzijusa i zbog toga što je okolina oko nje na temperaturi ispod 0 stupnja Celzijusa, dakle predala je toplinu okolnom ledu i sama je prešla u prvu krutu fazu. A kako se uopće pojavila voda? Voda se pojavila zbog toga što je žica na kojoj je bio obješen ovaj uteg proizvela povećani tlak s obzirom na atmosferski. Prva faza vode kruta je prešla u tekuće stanje. Voda je došla iznad žice i odmah se ponovno zaledila. Prošli puta je neko spomenuo da je već čuo za taj efekt. To ste bili vi. Dakle, svaki puta kada se sličuhate, vi de facto topite jedan fini film površinski leda, pretvarate ga u vodu i zapravo kližete po vodi. To ujedno objašnjava zašto se na zaleđenim jezerima u Sibiru ne mogu ljudi i djeca sličuhati onako kao što su se sličuhali na Brueghelovim slikama u Europi, zato jer je tamo prehladno.
I mi dolazimo do sljedeće faze, kad je minus 40 ili minus 30, onda povećanje tlaka ne rezultira prelaskom u tekućinu, nego prelaskom u treću ili drugu krutu fazu leda i nema sličuhanja. Što se tiče ostalih spojeva, od interesa je za one od vas koji će za jedno 200-300 godina raditi lift za geostacionarni satelit, kao što je ovdje prikazan, zbog toga jer će koristiti nano tubule koje su za istu masu oko 10 puta čvršće i mogu podnijeti 10 puta veće strukturno opterećenje nego, na primjer, najbolji čelici jednake mase. Tu ujedno vidimo dva alotropa, dakle klasično dijamant i grafit, no onda se još sredinom prošlog stoljeća prvo računski, a zatim eksperimentalno kroto, Nobelova nagrada, dobilo da mogu postojati još mnogi drugi alotropi. Prvi je bio Buckminster Fullerene, dakle kugla od 60 ugljika, čiju strukturu vi bazično poznajete. Još ćemo se vratiti na nju kasnije kad budemo radili materijale u kvantno-mehaničkom pristupu, ali je li netko zna kako izgleda Buckminster Fullerene? Dakle, lopta ugljika. Izgleda kao nogometna lopta. Dakle, kao što su ovdje okna u ledu napravljena tako da ostavljaju prazan prostor između prstenastih struktura i to je razlog zašto led u prvoj fazi ima manju gustoću od vode, zbog toga jer sadrži te prazne prostore i dakle po jedinici volumena ima manje molekula vode u sebi nego voda. Tako isto Buckminster Fullerene, dakle C60, ima u sebi prazninu, a atomi su strukturirani tako da su složeni od šesterokuta i petorokuta kao nogometna lopta. Jer se već i prije C60 znalo da je ta struktura najpogodnija za konstrukciju nogometne lopte. C60 je još poseban po tome što je to praktički jedan kvantni objekt. Dakle, ima svoju specifičnu liniju spektroskopsku kao da je jedan atom. Svih 60 atoma u njemu su korelirani i on se ponaša kao što se ponaša svaki kvantni objekt. Možete napraviti svaku interferenciju s njim. Imate pukotinu, on će se ponašati kao val. Dakle, svih 60 atoma će imati svoju valnu duljinu, ali svi zajedno. Ono što je malo manje u budućnosti, to su faze željeza. Željezo ima tri krute faze i ovdje su prikazane sve tri. Pitat ćete se zašto nema beta faze. Zato jer se u početku mislilo, upravo zbog ovog mijenjanja toplinskih koeficijenata, da postoji beta faza, no poslije se utvrdilo da ne, da postoji samo alfa, gama i delta po kristalnoj strukturi. Vi sad vidite, na ovom mjestu nestaje magnetizam u željezu, dakle više se Weissove domene ne formiraju, one se rasformiravaju. Željezo više nije magnetično, nije više feromagnetik. Čim se spustimo ispod te temperature, odmah postaje ponovno feromagnetik. Gdje to koristimo? Netko zna, tehnički nastrojen, netko od vas. Danas sve više i više lemilica to koristi, zbog toga jer je kao i kod bimetala u žmigavcu automobilskom spojeno direktno prekidanje struje sa magnetskim karakteristikama. Prema tome, kada dođe do te temperature, onda se prekine kontakt, kada se ponovno ohladi, počne daljnje zagrijavanje i to je vrlo precizno osciliranje oko odabrane temperature za pojedini oblik i kombinaciju elemenata u odabranom čeliku. Ono što je nama jako interesantno, to je da na oko 950 stupnjeva, tu ovisi o tome kakav zapravo čelik imamo, se mijenja alfa faza u gama fazu i to znači s jedne strane da se koeficijent rastezanja naglo mijenja, a s druge strane to znači da se strukturni integritet drastično mijenja. Prema tome, kada temperatura dostigne 950 stupnjeva otprilike, onda je rušenje objekta neminovno. Ovdje vidimo kako se mijenjaju rešetke i vidite da kada idemo prema dolje, za razliku od ovog prikaza kojeg smo do sada pratili kad se temperatura povećava, ovdje gledamo što se događa kad se temperatura smanjuje, vidjet ćemo i zašto,
onda kada prelazi iz tekućeg u delta fazu, onda ima istu kubičnu rešetku kao i na sobnoj temperaturi. Međutim, zbog kinetičke energije vi ne možete imati jednaku strukturnu čvrstoću zbog oscilacija atoma unutar rešetke. No, ovo je bitno da mi imamo jedan skok između delta i alfa faze, koji sastoji od gamma faze, koji onemogućuje da na bilo koji način održimo ovakvu strukturu kubične rešetke centrirane. I sad pogledamo još ovaj aspekt. Vidimo da ovdje postoji sublimacija, to jest da postoji direktna granica između plinovitog i krutog stanja kod vrlo niskih tlakova. To je onaj problem kojeg smo rekli da imamo i sa definicijom jedinice mase, zbog toga jer atomi jednostavno odlaze sa pra kilograma. Moramo, ako već hoćemo nešto, moramo ih držati na niskoj temperaturi da bismo to sveli na minimum. Ali to ćemo uskoro i tako zamijeniti sa fizikalnim principom. Sad kad smo došli do sublimacije, mi smo se zapravo vratili na prelazak iz jedne faze u drugu. I to znači da smo se vratili na drugi aspekt Gibbsove jednadžbe za Gibbsovog pravila faza, a to je latentna toplina. Sad vidimo još jednu prednost termodinamičkog proračunavanja. I to je da ako imamo dvije faze, dakle kruto i tekuće stanje, ili kruto i plinovito, ili tekuće i plinovito, onda imamo samo jedan stupanj slobode. To znači sljedeće. Ako mi održavamo jednak tlak na ovim trikom, ne, imamo tu jedan klip koji može ići gore dolje, onda kod raznih omjera tekućine i plina mi moramo imati i drugu varijablu fiksiranu zbog ovog ovdje pravila. Dakle, imamo jedan stupanj slobode. Ovdje smo omogućili uz konstantni tlak da se mijenja volumen. To znači da smo iskoristili ovaj stupanj slobode. Onaj drugi koji je temperatura mora ostati konstantan. To znači da ćemo kod promjene temperature, kada sistem dođe u područje taljenja ili vrenja gdje su zadovoljeni ovi uvjeti, to jest gdje je održan jednaki tlak, imati konstantnu temperaturu tako dugo dok se dolazna faza ne transformira u odlaznu, da tako kažemo, to jest tako dugo dok se cijeli led ne nastopi, tako dugo dok, na primjer, voda se kompletno ne ispari. To automatski imamo, na primjer, kod vode, kada kuhamo na otvorenom. Dakle, kada nije hermetički zatvorena posuda, onda atmosferski tlak preuzima tu brigu o tome da je tlak uvijek jednak i mi iz Gibbsovog pravila faza dobivamo da će tako dugo dok se voda u potpunosti ne ispari, voda biti na temperaturi od 100 stupnjeva. Po jednakom principu imate da kad stavite led u Coca-Colu, da će i led i Coca-Cola biti na 0 stupnjeva tako dugo dok se cijeli led ne rastopi. Druga stvar je kad imamo zatvoren sustav, na primjer u papenovom loncu, to jest u loncu pod pritiskom, to vjerojatno većina vas je imala kuće, tu se može mijenjati temperatura kada se mijenja tlak. Ako vi omogućite povećanje tlaka, istovremeno ćete onda omogućiti vrenje na većoj temperaturi, obično je to 120 stupnjeva, ali povezujući jedno i drugo mi ujedno vidimo zašto su recimo u Andama ili u Alpama ljudi bolesni od nekih bolesti koje su uzrokovane bakterijama koje se ne mogu ubiti, eliminirati na temperaturi koja je znatno niža od 100 stupnjeva, a na takvoj nadmorskoj visini će temperatura vrenja biti niža od 90 stupnjeva i onda će to biti posljedica. Mi možemo još puno drugih stvari izračunati, relativno je jednostavno, ali ima dosta aproksimacija, pa ja ne bih ulazio u to, na primjer, Clausius-Clapeyronova jednadžba u vezi sa prijelazom među fazama i u vezi sa karakteristikama materijala. I to je jako dragocjeno kad dođete do potrebe da izračunavate termodinamička svojstva bez ulaženja u detalje kvantne strukture koje su uglavnom teške za obraditi, posebno ako hoćete neka makrosvojstva materijala dobiti.
Prošli puta smo rekli da imamo tri moguće termodinamične varijable, tlak, temperaturu i volumen, i da ih možemo prikazati na trodimenzionalni način. I sad, s obzirom na ono što smo govorili o volumenu, vrenju, trojnoj točki itd., bih molio da na tom trodimenzionalnom dijagramu koji se zove PVT prikaz, uočite da je ovo trodimenzionalna linija trojne točke. Kako sada to objašnjavamo? Ovdje smo vidjeli da imamo trojnu točku u kojoj imamo 0 stupnjeva slobode i 3 faze. Kako to da sad imamo u VP prikazu liniju trojne točke, trojnu liniju? Imamo liniju zato jer mi uvijek možemo odabrati neki proizvoljni volumen. Budući da je volumen ekstenzivno svojstvo, a stupnjevi slobode se odnose samo na intenzivna svojstva, u našem slučaju tlak i temperaturu. To da je broj stupnjeva slobode za trojnu liniju, to jest trojnu točku, jednak nuli, znači da su i tlak i temperatura jednoznačno definirani za koegzistenciju sve tri faze. Naprimjer, kad za vodu promatramo krutu, tekuću i plinovitu fazu, onda je to temperatura od 0,01 stupanj Celzijusa i tlak od 611,73 paskala. Kad koegzistiraju dvije faze, onda je broj stupnjeva slobode jednak 1, što znači da za svaku temperaturu imamo odgovarajući tlak. To možemo ilustrirati barometrom ljubavi na reverzan način s obzirom na prethodni pokus. Dakle, tamo smo vidjeli da kada promatramo fiksiran tlak i slobodan volumen, da onda moramo imati fiksiranu temperaturu. Ovdje ćemo međutim ograničiti volumen, fiksirat ćemo volumen, a imat ćemo slobodni tlak i odgovarajuću temperaturu. I sada imamo eter ili nešto takvog sličnog, ne znam zapravo što je unutra, što vrije na sobnoj temperaturi, otprilike na temperaturi tijela. Prema tome, ovdje se sada mijenja tlak. Tlak u donjoj posudi potiskuje tekućinu u gornju, a kad primim gore, onda se tekućina vraća natrag, zbog toga jer sam sada uzrokovao prelaz tekućeg u plinovitu fazu. To, međutim, ne treba pobrkati sa ovim ovdje Galileovim termometrom na plutanje, gdje se sada poniranje kuglica koje su uronjene u tekućinu svodi ne na termodinamički princip kojeg smo obrađivali, nego jednostavno na to da se smanjila gustoća okolne tekućine povećanjem temperature, to znači da se smanjio uzgon na pojedine kugle koje su tako baždarene da kod pojedinih temperatura imaju određeni sukcesivno sve veći i veći uzgon od najdonje prema najgornje.